Nakon toplih proba koje su realizovane tokom prethodnog vikenda, putem kojih je ustanovljeno da je celokupni sistem u optimalnom stanju i spreman za pokretanje, donošenjem odluke udruženja toplana na nivou cele zemlje, javno-komunalno preduzeće Gradska toplana Kruševac otpočeće grejnu sezonu u ponedeljak 14. oktobra. Sva četiri toplotna izvora, centralni kao i dislocirane kotlarnice Rasadnik, Prnjavor i Bare u istoimenim naseljima, bit će pokrenuta u nedelju uveče i grejeće oko 9.000 korisnika daljinskog grejanja od ranih jutarnjih časova do 21 sat, po potrebi i duže ukoliko to vremenski uslovi niže spoljašnje temperature budu zahtevale. Pozivni centar i dispečari Kruševačke toplane bit će dostupni tokom ove sezone za pružanje pomoći i podrške svim kupcima toplotne energije kojim se mogu obratiti putem sljedećih brojeva telefona 0800 035 037, 037 447 790 i 037 447 791 svakog dana od 7 do 22 sata.